Na Zlatiboru od Kraljevog trga pa u svim pravcima gužva. Oni koji su na planinu stigli sa vejavicom zaboravili su u snežnu idilu kolaps na pojedinim putnim pravcima. Jer bilo gde da krenu, Tornik, Sirogojno, Gostilje, dostižno je. Putevi su pročišćeni, a domaćini voljni da ugoste. Na Zlatiboru ima između 27 i 30 hiljada posetilaca. Vikendom nekako, kako smo i to navikli, ta cifra ide do 30 hiljada gostiju, dok je radnim danima malo manja poseta, ali generalno je dobro popunjen Zlatibor i preko 95% smještajnih kapaciteta je puno. Mi očekujemo da će sljedeći vikend, kada je 20. jubilarna pršutijada, i ta manifestacija privući još neki broj gostiju, još veći broj gostiju, tako da će kapaciteti za ovaj zimski raspust biti sigurno dobro popunjeni. Jedan lokalitet na Zlatiboru nedavno je dobio potpuniju sliku. Reč je o Stopića pećini koja nije sezonskog karaktera, već je u svakom trenutku dostupna putnicima, namernicima. 90.000 prošle godine imala poseta registrovanih Stopića pećina, tako da će ove godine očekujemo taj broj sigurno porasti za nekih 10%. Mi smo uložili dodatno proširenje infrastrukture. Sada, kad čim vremenske prilike dozvole, kreću još dodatni radovi na parkingu Stopića pećine, gdje ćemo uraditi jedan suvenirnicu i mokri čvor, tako da su ta konstantna neka ulaganja u unapređenje te infrastrukture i podigli vidljivo same Stopića pećine, motivisali goste da dođu. Bitno je naglasiti da Stopića pećina zaista nema sezonski karakter poslovanja, da radi cele godine, tako da turisti koji se nalaze i van sezone na samom Zlatiboru mogu bezbrižno da odu, da posete lokalitet i sigurno će naći na dobru uslugu i naći će na vodiče koji će ih spremno dočekati da obiđu ovaj lokalitet. Ovaj period turistička organizacija Zlatibor koristi za promocije i učešća na sajmovima. Prvi, na kojem će biti od 13. februara, jeste sajam u Sofiji, gde će promocija Zlatibora sa mnoštvom novih sadržaja, od kojih je gondola najgrandiozniji, privući još više inostranih turista.